Gospodine Mulhasanović, evo kažete da ste treći put učesnik festivala Ljubavi. 98. 2011. i ova godina. I mogu vam reći, to je jedno lijepo iskustvo i mjerodavan sam da kažem da je vaš festival poput starog vina. Što stariji, to bolji. Evo, danas ste se, odnosno noće ste se predstavili sa pjesmom Nemoj samo njoj. Da, to je jedna lijepa Safetova pjesma. Inače, njegove pjesme volim, ma ja volim čitav Sevda. I ovo što se zbiva na ovaj način ovdje, ovo je zaista impresivno. I treba pohvaliti ovu ekipu. Znači, kompletno rukovodstvo Bihaćkog festivala, kako ga sad popularno zovemo Festival Ljubavi, na čelu sa Dadom Dilvadom Felićem, mojim dragim i dobrim prijateljem. Ja im čestitam od srca za svaki festival. Evo, vi ste došli iz Sarajeva čak da podržite festival. Tu su eminentna imena sa muzičke estrade. Zaista. Tu je i Dragan Stojković u Bosanac, pa evo vidimo da stižu i još neki od najpoznatijih bosansko-hercegovačkih pjevača. Svi oni na jedno mjesto, evo ovoga puta pod otvorenim nebom, došli su da podrže nešto onako hvale vrijedno. Ja vjerujem da dosta nekako i u Srednjoj Bosni ima festivala ovakvog karaktera, ali ovo zaista što se događa uprkos svim ovim nemilim događajima je vrijedno hvale. Ma ovo je jedinstven festival i meni je zaista čast i zadovoljstvo što učestvujem na ovom festivalu. Pored ovako eminentnih imena, dobri ljudi, dobri pjevača i stvarno ovo druženje je prelijepo. Vaš sin sutra također se predstavlja na Festivalu narodne muzike. Jeste, moj sin Adan Mulhasanović. On je učestvovao, samo se ne mogu tačno sjetiti koja je godina. I on pozdravlja ovo druženje i ovaj festival i njemu je, vidjet ćete sutra, zadovoljstvo što će biti s vama. Hvala vam najljepša. Hvala vama.